Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je na skupu u Pančevu da je veoma zabrinut zbog situacije na Kosovu i Metohiji, jer će Srbija biti uvek kriva šta god da uradi, ali da neće dobiti nezavisno Kosovo. Kako je rekao, Srbija radi ono što može kako bismo sačuvali svoje ime i prezime i svoju zemlju. Predstavnici 7 udruženja poljoprivrednika koji danima protestuju u više gradova jer nisu ispunjeni njihovi zahtevi sastali su se u vladi Srbije sa premijerkom Anom Brnabić, ministarkom poljoprivrede Jelenom Tanasković i ministrom finansija Sinišom Malim. Istovremeno poljoprivrednici su blokirali puteve na više mesta širom zemlje. Otvoren je jubilarni 90. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu, koji je okupio više od 1000 izlagača iz 26 država sveta, a zemlja partner je Italija. Učesnike i goste sajma pozdravili su ministar poljoprivrede Italije Francesco Lollobrigida, gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić, direktor Novosadskog sajma Slobodan Cvetković i ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa opštinom Stara Pazova organizovao je danas takmičenje u pružanju prve pomoći na rasadniku Brest. Od početka godine realizovane su obuke u prvoj pomoći, a takmičilo se 7 ekipa. 4 ekipe srednjih škola i 3 ekipe osnovnih škola naše opštine. Takmičari su imali zadatak da pruže prvu pomoć licima koji su prilikom simulacione saobraćajne nezgode automobila i dve osobe na biciklu prilikom sudara doživjeli povrede. Oni su sanirali prelom, previjali rane koje krvare i vršili reanimaciju. Ovogodišnji 16. Međunarodni festival folklora Razigrana mladost u organizaciji KUD Mladost iz Nove Pazove počeće u nedelju 21. maja u odmaralištu Letenka na Fruškoj gori, što je novina u odnosu na prethodne kada je festival trajao samo jedan vikend u Novoj Pazovi. U saradnji sa Pokrajinskim zavodom za sport i medicinu u nedelju će biti festivalski dan za decu sa Kosova i Metohije pod nazivom Gračanici na dar. Deca kao gosti pomenutog zavoda borave u Novom Sadu 5 dana, a sutra će na Fruškoj gori pored koncerta biti organizovane sportske igre, likovne i muzičke radionice. Svečano otvaranje je planirano u amfiteatru u 12 časova, a pored dečijeg ansambala organizatora nastupiće gosti iz Rumunije, Bosne i Hercegovine, Indije i Busija. Zašto smo se odlučili baš Letenku? Tamo su gosti, deca iz Gračanice sa Kosova i Metohije i eto želimo da im priredimo jedan divan koncert, da deca prosto uživaju u nekom miru i u nekom skladu, da vide razdraganost dece i igraju dečiju, a bez nekog straha i bilo čega, jednostavno da im učinimo boravak u samom odmaralištu Letenka što kvalitetnijim i sadržajnijim, jer će oni biti tu 5 dana. I mi smo cijel festival kojim je osnovna delatnost da ima taj prateći sadržaj. To su razne radionice, animacija dece. Baš iz tih razloga smo i napravili saradnju sa Pokrajinskim zavodom za sport i medicinu, jer tu su sve profesori fizičke kulture sa DIF-a koji će animirati decu kroz razne sportove. Festivalski koncerti u Novoj Pazovi će biti 26. i 27. maja. Juče i danas u Valjevo održava se 54. smotra recitatora Srbije, pesniče naroda mog, a u 2 dana predstavljaju se najuspešniji kazivači poezije iz cijele zemlje. Prvog dana su na programu bili recitatori srednjeg uzrasta, a danas se stručnom žiriju predstavljaju takmičari u mlađem i starijem uzrastu, u kojima svoje predstavnike ima i opština Stara Pazova. Sa 53. pokrajinske smotre, koja je održana pre mesec dana u sečnju, sa zlatnim diplomama plasmana republički nivo takmičenja iz Staropazovačke opštine, osvojili su Milica Skorupan i Marija Jaraković, mlađi uzrast i Andrej Simendić u kategoriji odraslih recitatora. Predstava Kovači Miloša Nikolića u režiji Aleksandra Baka i izvođenju APVHV-a iz Stare Pazove večeras je na programu 59. festivala amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Festival se održava u Bačkoj Palanci kao završna smotra najboljih dostignuća amaterskih pozorišnih ansambala od 16. do 24. maja. U Srbiji danas vreme pretežno sunčano, samo je u planinskim predelima moguća kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 22 do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.